U skladu sa internacionalnim Mercedes-Benz standardima, Star Import je kao generalni distributer Mercedes-Benza za Bosnu i Hercegovinu organizovao višednevnu obuku za vozače teretnih vozila. U saradnji sa driver trening odjeljenjem Mercedes-Benz fabrike u Vrtu, u obliku Eastern European Tour obuke 30. i 31. avgusta u Mostaru te od 2. do 4. septembra u Sarajevu, vozači su prošli teorijsku i praktičnu obuku sa ciljem savladavanja ekonomičnog stila vožnje kako bi se napravile velike uštede goriva i smanjili troškovi održavanja vozila uz povećanje transportne efikasnosti. Podsjećamo da se prva ovakva obuka održala 2008. godine, a zbog velikog interesovanja sada se održava svake godine u većini istočnoevropskih zemalja. Učešće u programu do sada je obezbijedilo oko 400 vozača i preko 100 menadžera transporta, a nakon savladavanja naprednih vještina, polaznici su pokazali zavidne rezultate.